Na 13. redovnoj sjednici Općinskog vijeća Lukavac razmatran je i usvojen prijedlog strategije za razvoj sporta općine Lukavac za 2022-2027. godinu. Ova strategija, kako istakao Željko Zombra, stručni savjetnik za pitanja mladih općine Lukavac, sastoji se od analitičkog dijela, odnosno situacione analize, planova razvoja, odnosno akcionih planova za unapređenje određenih segmenata iz strategije. Strategija je obuhvatila situacionu analizu koja je izanalizirala sve informacije u sektoru sporta u periodu od 2017. godine pa do danas. Znači, izanalizirani su sva budžetska izdvajanja za sektor sporta kako na području opštine Lukavac, tako i iz viših nivoa vlasti, odnosno konkretno sa povlačenje sredstava sa Fonda Ministarstva za sport, kulturu, mlade Tuzlanskog kantona i javni poziv Federalnog ministarstva kulture i sporta i javni poziv Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Obuhvatili smo analizu svih infrastrukturnih naših kapaciteta na području opštine Lukavac, otvorene i zatvorene prostore, onim čime raspolažemo, kako bi mogli dobiti sveobuhvatnu sliku u kojem pravcu trebamo djelovati, gdje najviše, odnosno u suštini odradili smo jednu sveobuhvatnu dijagnostiku da utvrdimo stvarne probleme u sektoru sporta kako bi ih kasnije mogli i rješavati. Strategija između ostaloga sadrži i kriterije za vrednovanje iz oblasti sporta koji su rađeni na anketnom istraživanju, a kojeg su činili univerzitetski profesori, magistri i doktori nauka sa Fakulteta tjelesnog odgoja i sporta te druga lica sa stručnim zvanjima iz oblasti sporta. Na osnovu tih anketnih istraživanja, tri su bila različita anketna istraživanja, dobili smo zaključke koje su to u suštini vrijednosti i indikatori razvoja sporta. Na osnovu tih zaključaka formirali smo kriterije, pretvorili smo i metrijske faktore, znači i klubovi će se u budućem periodu vrednovati po tim kriterijima. U suštini kriteriji vrednuju doprinos razvoju sporta opštine Lukavac pojedinih klubova. Tako da ćemo imati i tu kategorizaciju sportskih klubova na području opštine Lukavac, kako sportskih klubova, tako i ovih klubova za osobe sa invaliditetom. Nakon sveobuhvatne situacione analize ponuđeni su i akcioni planovi. Došlo se do vizije strateških ciljeva strategije koja obuhvata 4 strateška područja koja će se tretirati kako bi se došlo do unapređenja i razvoja sporta na području općine Lukavac. To podrazumijeva osvajanje sportskih rezultata, članstvo u sistemu sporta, rad stručnog kadra u sportskim klubovima. Jedno od strateških područja su izdvajanja budžetskih sredstava za oblast sporta kako sa lokalnog područja tako i viših nivoa vlasti. Projekti sportske rekreacije, sportskog odgoja, obrazovanja, projekti za osobe sa invaliditetom, što je jako značajno. Dakle, što više imamo tih škola, imamo škola sporta, odnosno određenih sportova koji nisu u takmičarskom sistemu. Međutim, dijete u sali je dijete u sali. A jedno dijete u sali, jedno manje na ulici. I to treba vrednovati i prepoznati, tako da sutra ta djeca koja se bave sportskim aktivnostima u određenim školama sporta, prijeći će neke takmičarske klubove kao gotov proizvod. I to je nama strateški fokus i vrlo značajna komponenta za razvoj sporta. Strategija za razvoj sporta općine Lukavac 2022-2027. godina metodološki je rađena po odredbama Zakona o sportu Tuzlanskog kantona, uredbi o izradi strateških dokumenata u Federaciji Bosne i Hercegovine i strategiji integriranog razvoja općine Lukavac.